Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillahi Muhammed sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ecmein. Nakon zahvali Allahu subhanahu wa ta'ala i donošenjem salavata na posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve selleme, selam svima vama koji ste u prilici da na današnji dan, na dan 4. oktobar 2015. godine vidite i doživite otvaranje jedne i jedine gradske džamije u gradu Novom Travniku. Hvala Allahu Dželešanhu. Nakon što se formiralo naselje 1949. godine na ovom Kasapović polju, evo doživjeli smo da otvorimo i prvu gradsku džamiju. U referenci listi Merkez Ojla i Merkez Gradnje, hvala Allahu Dželešanhu, danas se upisala i još jedna velika džamija sa islamskim centrom. Nalazimo se u poslovnom centru Merkez Ojla, u halal restoranu Halal Sopra i imamo priliku da ugostimo naše posjetioce, da im radi Allaha subhanahu wa ta'ala damo ugodne trenutke, da im damo halal jelo i piće. I naša dobrodošlica ide iz naših srca. Osjećaj da su ovdje svi dobronamjerni stanovnici kako Bosne i Hercegovine, tako diljem svijeta, došli da svjedoče da se Allahovi mesđidi grade na Allahovoj zemlji i na evropskom tlu i na ovakvom našem novotravničkom čistom dinu islamu. Pozivam sebe i gledaoce IML televizije da hvalimo, veličamo Allaha Dželešanu, od njeg jednog jedinog oprost tražimo i da se, ako Bog da, još sretnemo na otvaranjima ovih Allahovih mešdžida, ovih Allahovih džamija i mjesta na kome Allah subhanahu wa ta'ala se veliča, hvali i od njega jednog jedinog se oprost traži. Još jednom selam Maksuz iz grada Novog Travnika. Danas je dan nedelja, 4. oktobar 2015. godina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.